موعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، زيستا سفهال إزاهل بريبدا يوزيشنون غسودار نبيسا الزملة نكا نيام يوزيشنون غالا نسيم بلغلاتي ماسكوين نسبوچاستي. Neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'an i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala salavat i mir na najbolje stvorenje i učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjeg dana. Allahumma amin. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Evo smo večeras u četvrtom ciklusu druženja pod temom koga to meleki proklinju. Večeras imamo jedan jako zanimljiv hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje poslanik spominje jednu kategoriju ljudi koja mora pripazit na sebe, pripazit na svoja djela, a osvrnut ćemo se kroz hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme i uputiti nekoliko smjernica kako ne bi zapali u tu zamku i kako ne bi došli u tu situaciju da imamo prokletstvo meleka. Zapravo večeras imamo kategoriju gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg nam prenosi Ebu Hurajra radijallahu ta'ala an, Allah bio zadovoljan njim, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada čovjek pozove svoju suprugu u postelju, pa ona odbije poziv, meleki je proklinju do sabaha. Meleki je proklinju do sabaha. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, također ga prenosi Ebu Hurajre, Allah bio zadovoljan sa njim, gdje kaže: kada žena svojevoljno zaspe van postelje svoga muža, znači ne dobijajući izum ili dozvolu od njega, meleki je proklinju sve do zore ili do momenta kada se ne vrati svome mužu. Kada se ne vrati svome mužu. Ovaj propis, odnosno ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje ženu. I neko će se upitati zbog čega je poslanik spomenuo ženu, a nije čovjeka. I da li se zapravo samo propis odnosi na ženu ili se odnosi i na čovjeka, odnosno muža? Odnosi se i na jedno i na drugo. I ako čovjek odbije poziv svoje supruge u postelju, kada ga pozove, i njega meleki proklinju sve do sabaha. I ako čovjek svojevoljno izađe iz postelje sa kojom spava, odnosno u kojoj spava sa svojom suprugom, srdit, ljut, ima prokletstvo meleka sve dotle dok se ne vrati u svoju postelju. Ili kako kažu učenjaci, sve dotle dok se ne pokaje za ono što je učinio. Međutim, nauka dokazuje i potvrđuje autentičnost u kojoj nema nikakve sumnje, hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su muškarci ti koji imaju više potražnji kod svojih supruga za razliku od supruga kod svojih muževa. I zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje spomenuo i upozorio žene, zbog toga što su muškarci ti koji imaju više potražnja za razliku od njih. I to medicina potvrđuje. Želim spomenuti još dva hadisa koja imaju jednu vrstu prijetnje i odnosi se na cjelokupno čovjekovo djelovanje i njegova dobra djela, a veže se ili vezuje se za ova dva hadisa koja smo spomenuli. Abdullah ibn Omar, radijallahu ta'ala anhu, prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji kaže: dvima osobama Allah neće primiti namaz. Dvima osobama Allah neće primiti namaz.
Prvu kategoriju ili osobu koju je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme jeste rob koji se odmetne od svog vlasnika sve dotle dok se on ne vrati svome vlasniku. Znači rob koji se odmetne od svoga vlasnika i ne bude se vratio svom vlasniku sve dotle njegov namaz neće biti primjen ili prihvaćen kod gospodara nebesa i zemlje. I drugu kategoriju ili drugu osobu koju spominje poslanik sallallahu alejhi ve selleme jeste i žena koja je neposlušna svome suprugu, mužu, sve dotle dok se ne pokaje. I bude mu poslušna. I bude mu poslušna. U istoj formi, znači potpuno istoj formi, također riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje samo spominje još jednu kategoriju, pored ove dvije, a to je kategorija pijanaca. Ili oni koji piju alkohol, gdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da im neće biti primljen namaz i neće im biti uzdignuta djela, znači pijancu, sve dotle dok se ne otrijezni i ne bude ostavio alkohol. Dok se ne bude minuo alkohola. Žena koja rasrdi svoga muža, žene, Allah neće podići djela, primiti namaz sve dotle dok se ne pokaje za ono što je učinila svome suprugu. I rogu koji se odmetne od svog vlasnika i sve dotle dok se ne bude vratio njemu. Vidimo ovdje upozorenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A znamo da je poslanik alejsalatu vesselam iz škole gospodara nebesa i zemlje, koji je učio direktno od gospodara sviju svjetova. I ovdje nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog ovog djela kojeg smo spomenuli u prvim hadisima, gdje čovjek ima svoje vrste užitak, a sa druge strane, ukoliko taj užitak uskraćuju jedni drugima, vidimo da gospodar prijeti tako što će meleki donositi prokletstvo na te ljude, da čovjeku neće biti prihvaćena ili primljena djela kod gospodara nebesa i zemlje i neće mu se namaz prihvatati. Vidimo da su jako opasne stvari, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje do znanja da ljudi moraju biti jako obazri. Međutim, kako se može desiti da u braku, u zajednici, se mogu dešavati ovakve stvari koje spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom svojevrsnom prijetnjom? Šta se to zapravo dešava da dođe do ovih momenata? Često čujem od mlađih brakova gdje nakon izvrsnog vremena ili perioda od godinu dana, takvih situacija imamo puno, gdje bračni drugovi dođu i kažu javila nam se monotonija u braku. Javlja se monotonija nakon godinu dana djelovanja, zajedničkog djelovanja, da se javila monotonija. Dosadno im je u toj njihovoj bračnoj zajednici ili bračnom putovanju, da tako kažem. Zašto se zapravo to dešava? Da li imaju određeni propusti da dođe čovjek u poziciju umjesto da ima džennet unutar svoje porodice, unutar ili kod svoje supruge ili kod supruga, međutim, zbog naših neslaganja, zbog našeg međusobnog djelovanja takvog kako i kakav jeste, Allah tebareke ve teala spušta svoju srditost na takve porodice. Želim da kroz nekoliko savjeta koje želim podijeliti ovdje sa vama, uputiti sebi, a i vama, da ne bismo upali u situaciju da nas meleki proklinju, na što bismo trebali obratiti pažnju, o čemu bi trebali voditi računa, na što nas je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio i svojim djelovanjem pokazao da bismo imali užitak, svoje vrstan užitak i da bi se sačuvali svi ovi stvari i da ne potpadnemo pod kategoriju onih koji meleki proklinju. Prva stvar koja je neophodna za cjelokupno čovjekovo djelovanje na zemlji, da bi bio uspješan u svim svojim djelovanjima, jeste bogobojaznost. Bogobojaznost. Da čovjek ne bi upao u neku vrstu šejtanskih zamki, mora biti prikopčan, priljubljen, prilijepljen, pri
približen gospodaru nebesa i zemlje onako kako traži gospodar od njega i kako traži poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zašto su ljudi i zašto su žene voljele poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kada kažem žene, mislim na njegove supruge, da se pogrešno ne razumijem. Ali općenito ljudi koji su živjeli u zajednici poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Upravo zbog toga što je poslanik najbogobojasnije stvorenje na zemlji. I Allah ga je počastio da bude voljen od ljudi. Da bude voljen od ljudi. Jer čovjek koji se boji Allaha, Allah dadne da tog svog roba zavodi. Pa kada ga on zavodi, zavodi ga Džibril. Kada ga zavodi Džibril, onda Džibrilu naredi Allah da vole svi stanovnici nebesa tog roba, sićušnog na zemlji. Pa kada ga i oni zavode, svi meleki, čiji broj samo gospodar nebesa i zemlje zna, onda Allah dadne manifest njegove ljubavi da se dešava među srcima ili u srcima onih koji vode Allaha i one koje Allah vodi. Pa je čovjek voljen od tih ljudi. Zamislite supružnike koji se boje Allaha, u čijim srcima ima bogobojaznosti, ne može u tim brakovima ili ne može u tom braku imati mržnje. Jer onaj koji je na istim frekvencijama, onaj koji se boji Allaha, onaj koji voli Allaha, ako su i muž i žena potpuno identični, ili neko manji, ili neko više ima bogobojaznosti prema gospodaru, zavisno od jeklina i imana čovjeka ili žene, Allah ne daje osim ljubavi između ta dva srca. A ako neko od njih mrzi Allaha, mrzi poslanika, mrzi sunnet, a drugi voli Allah, voli sunnet, voli poslanika sallallahu alejhi ve selleme, takva dva srca ne mogu da funkcionišu. Zbog toga što se Allah na jednog srdi, a na drugog spušta njegovu milost. I takve dvije duše, one ne mogu biti zajedno. I normalno da dolazi do onoga na što upozorava poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A često se završava da dođe do razvoda braka. Ono što želim da spomenem, kada ljudi gledaju čovjeka ili svoju ženu ili supruga prizmom bogobojaznosti. Spomenuću jednog od velikih imama gdje u njegovoj siri, u njegovoj biografiji stoji i način na koji se je on oženio. Gdje kaže, došao je moj otac koji je alim, učen čovjek, i kaže, sine, našao sam jako dobru i čestitu ti suprugu. Odnosno, djevojku koju bi dobro bilo da oženiš. Pa kaže, iz velikog poštovanja i stida prema svome ocu, znao sam i ukoliko mi se ne svidi da je iz hatar njemu, znači moram oženiti. Odnosno, neću imati snage iz poštovanja i respekta prema svom ocu da kažem, neću je oženiti. Pa kakva god daje, oženit ću je. Ali ono što je najbitnije jeste da je moj otac zadovoljan njenom vjerom. Da je od onih koje su bliske Allahu subhanahu wa ta'ala. I kaže, između ostalog, kada smo otišli da je pogledamo i da je prosimo, uvjetno rečeno, nikad ništa ružnije nisam vidio. Nikada ništa ružnije nisam vidio. A ona je bila svjesna te svoje ljepote. Gdje ona kaže, ako me danas isprosite i ako budem tvoja supruga, ja ti u startu dozvoljavam jer znam da pored mene nećeš biti zadovoljan, odnosno mojom ljepotom, tako da pored mene možeš se još jedan put oženiti. I on se oženi sa njom. Međutim, ali ne zbog ovog uslova odnosno stvari koje je ona spomenula, možeš se oženiti, pa je on zbog toga oženio. A ona, plašeći se, zna da će doći u tom braku, inšallah, djeca, i kada je ostala u drugom stanju, često je govorila gospodaru nebesa i zemlje. Gospodar, podari mi djecu koja će biti čestita i bliska tebi. I koja će imati ljepotu koju nikada niko u ovoj pokrajini i u ovom mjestu nije vidio. Jer se plašila da se djeca ne bace, da tako kažem, na nju. Ili da ne liče na nju. Zbog toga što je bila jako ružna. I ona se plašila toga, bila je toga svjesna i molila je Allah. Međutim, kažu stanovnici tog mjesta koji su živjeli sa njima,
nismo vidjeli ljepše djece nego od djece iz ove porodice. A ovaj veliki alim kaže, tako mi Allaha, kada sam vidio njenu bliskost sa Allahom, koliko je bliska sa Allahom, koliko provodi vremena u ibadetu, koliko je poklonjena gospodaru nebesa i zemlje, koliko je bliska sa njim, nikada nisam pomislio na drugu. E njemu nije imalo monotonije. Njeno lice je njemu blistalo. Zbog čega? Zbog toga što je Allah tebareke ve taala dao od njenog nur. Hasan al-Basri je upitan zbog čega ljudi koji klanjaju noćni namaz imaju najlepša lica. Kaže Hasan al-Basri, rahmetullahi ta'ala alej, zato što su se osamili sa gospodarom nebesa i zemlje, dok su drugi spavali, pa ih je Allah obusao svjetlošću njegovom i njihova lica. Vidite kako čovjek može popraviti bez ikakve šminke samoga sebe i da bude lijep svom supružniku. Da li je to muškarac ili žena? Šta je neophodno? Neophodna je bogobojaznost. Da bi lice sijalo, da bi lice imalo svoju ljepotu, da se ne bi javilo u braku monotonije, da ne bi bilo dosadno supružnicima. A onda gdje nema bogobojaznosti, nema harmonije i normalno je da se javljaju jako brzo monotonije između supružnika. Poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, na samrti, i kažu učenjaci, to su od posljednjih rečenica koje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam spomenuo prije preseljenja uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. A jedna od tih rečenica jeste gdje poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: o ljudi, bojite se Allaha u odnosu prema vašim suprugama. Bojite se Allaha u odnosu prema vašim suprugama. Znači da čovjek ima bogobojaznost i se boji Allaha u svakom postupku koji čini prema svojoj supruzi. Allaha se bojite u pogledu žena, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i oporučujem vam da ženama činite dobro i da dobri prema njima budete. Vidite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon, vi znate, kada je poslanik alejhi salatu ve selam oporučivao namaz, znači kao stup vjere, kažu učenjaci, nakon toga su uslijedile ove riječi. Odnosno riječi da se čovjek boji Allaha u odnosu prema svojoj supruzi. Da ju čini dobro i preporučuju jedni i drugima, da ljudi preporučuju na zemlji dobročinstvo prema ženama. Vidite koliko je brižan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, brižan prema ženama. Ili u odnosu prema ženama. Ali tako isto i žene se moraju bojati Allaha u odnosu prema svojim muževima. Ne samo muškarci, nego i žene. Ali ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava čovjeka da ima posebnu pažnju u svom srcu prema svojoj supruzi. Ono na što nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava, da ne bismo bili od onih koji je meleki proklinju i donose prokletstvo od gospodara nebesa i zemlje, jeste da budemo pravedni prema svojim suprugama i da supruge budu pravedne prema svojim muževima. Mi znamo da gospodar nebesa i zemlje kaže da ne voli one koji zulum čine. Inna Allahe la yuhibbu zalimin. Allah ne voli one koji čine zulum. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da oni koji čine zulum na zemlji imaju prokletstvo Allahovo, imaju prokletstvo meleka i prokletstvo svih ljudi. I čovjek mora biti pravedan. Mora biti pravedan u svom braku. Isto kao što je bio pravedan poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in. Čovjek, pored svoje pravednosti, mora biti svjestan da ženu koju je oženio i žena čovjeka koji je uzela, da je to emanet koji mu je dat od gospodara nebesa i zemlje. Da su to emaneti. I da sa tim emanetima nema igre, nema poigravanja. Jer oni su ogromni i veliki. I to poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: svi ste vi pastiri ili čuvari i svi ćete vi biti odgovorni za svoje stado. Svi, do jednog. Za svaku stvar koju smo preuzeli. Od najmanje do najveće.
Mi smo čuvari i pastiri tih stvari ili tog stada. I mi ćemo biti odgovorni za to stado. Mi ćemo biti odgovorni za stvari koje smo trebali čuvati. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: čovjek je pastir ili čuvar u svojoj porodici i bit će odgovoran za svoju porodicu. I žena je pastirica ili čuvar u kući svoga muža. Pa i onaj radnik, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uposleni je čuvar i metka svog pretpostavljenog. Pa je odgovoran za ono što čuva, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I odgovoran je za njegovo čuvanje. Svi ste vi pastiri i bit ćete odgovorni za svoje stado. Ovo su dovoljne riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojima ne treba dovoljno previše velikog ili punog komentara. Znači, čovjek kada preuzme emanet, bilo je emanet brak, bilo je emanet supruge, bilo je emanet muža, bilo je emanet djece, bilo je emanet džemata, bilo je emanet dar, bilo je emanet vjere općenito, mora čuvati onako kao što je to čuvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako želi harmoniju, ako želi da bude voljen od svoje supruge, da bude voljen među svojom braćom, da bude voljen od gospodara nebesa i zemlje, jer znamo da poslanik alejhi salatu vesselam i ashabi su bili najbolji čuvari emaneta. Najbolji čuvari emaneta. Kažu za jednog kod imama koji je tražio znanje. Da mu je čovjek, pazite, danas kada bismo dali čovjeku, mi dademo nekakav određeni emanet da ga dostavi. Čovjeku, onaj on kaže, bogat, kad stigneš odmah dostavi ovaj emanet, jako je bitno. Nekada prođe dan, dva, tri, pet, pa se mi sjetimo da trebamo dati, znači, taj određeni emanet. Nije to nešto bitno. Jedne prilike jedan dao imam. Dao je drugom alimu jedno pismo. Jedno pismo gdje kaže, bogati, što stigneš, odmah ovo uruči. Odmah ovo uruči. Međutim, taj čovjek zaboravi da to uruči, pa prođe jedan vremenski period gdje mu ovaj šalje pismo. Gdje mu šalje pismo i kori ga zbog onoga što nije dostavio i opominje ga na bogobojaznost i na povratak Allahu. Vidite koliko je to krupna stvar za jedno obično pismo ili knjigu ili svešćicu koju treba da dostavi. Ali to je emanet koji je dat, koji se mora pomno čuvati. Ono što nas poslanik, zapravo gospodar nebesa i zemlje, da bismo ovaj emanet malo bolje razumjeli kroz jedan primjer jedne divne žene iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ona je faktički jedan komentar svojevrsni na riječi gospodara nebesa i zemlje koji kaže: Hunne libasu lakum wa antum libasu lahun. One su vaša odjeća i vi ste njihova odjeća. Znači, one su vaša odjeća, kaže gospodar, one su vaša odjeća i vi ste njihova odjeća. Svaki pametan i razuman čovjek ne izlazi iz kuće bez odjeće. Nikada. Osim onaj koji je lišen razuma. Ali razuman čovjek nikada neće dozvoliti sebi da izađe iz svoje kuće među svijetom bez odjeće. Šta to znači? Neki od učenjaka kažu da čovjek ili supruga, oni su odjeća koji prikrivaju sve jedno drugom. Da oni olakšavaju jedni drugima situacije u kojima se nalaze. Da gdje god odlaze, isto kao što čovjeka prati odjeća i biva sa njim, tako je njegova supruga, ma gdje on bio sam, ona je uvijek uz njega. Ma koliko čovjek izostao iz svoje kuće, on je taj koji je u svoju suprugu, bez obzira što on fizički nije prisutan tu. A ono što ukazuje na vrijedan emanet ili kome se treba posvetiti maksimalno jeste primjer gdje nam ukazuje Esma bint Jezid al-Ansari. Esma bint Jezid al-Ansari. Ili kako bismo mi to rekli, Esma. Jedne prilike, ovo dobro poslušajmo, a pogotovo Hanume. I ovo je za njih jedna radosna vijest. Da mogu biti ili imati nagl svega onoga što njihovi muževi rade van kuće i oni ne učestvuju u tome, ali imaju nagradu isto kao da su to činili. Čovjek radi na poslu, čovjek širi onaj Allahu te barke o tala vjeru, vrši davu ili čini neku drugu vrstu hajra,
A žena je u svojoj kući. Ne radi ono što radi njen muž. Ali ima potpunu nagradu. Ali uz određene uslove. Pa Esma bint Jezid kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslaniče, Allah te je poslao muškarcima i ženama. Ne samo muškarcima, nego i ženama. Pa smo mi, žene, posvjedočili tvoje poslanstvo i slijedimo te." Kakav pristup lijep jedne žene prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Daje mu do znanja da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo dat da se druži ili prenosi znanje samo ljudima, nego i ženama. I ona ga napominje da su one te koje su posvjedočile njegovo poslanstvo i dali savjet Allahu da će slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, mi žene smo vezane za čuvanje kuće. Mi žene smo vezane za čuvanje kuće. Boravimo u njima. Nosimo djecu i donosimo i na ovaj svijet. Čuvamo djecu naših muževa. Pazite, to su njihova djeca, ali kažu mi čuvamo djecu naših muževa. Roditelju kad ostavimo, odnosno mužu, kad ostavimo djete da ga čuva pola sata ili sat vremena, šizofrenija. I to maksimalna šizofrenija. A majka ima strpljenja uvijek u svoje dijete, uz tu svoju bebicu, pa i kada naraste, bez šizofrenije. Nego uz obsmije, za razliku od oca. Vidite na što ona posjeća. To sve, ove stvari koje ona nabraja, to su sve veličina. Veličina čuvanje kuće, nošenje djeteta u stomaku, donošenje na svijet, čuvanje tog djeteta. A muškarci imaju prednost u džematu, imaju prednost u slijeđenju dženaza i imaju prednost da odlaze u borbu na Allahovom putu. Ženama, one ne odlaze u džemat, da moraju klanjati svih 5 vakata namaza, kao što mi muškarci moramo odlaziti u džemat da bismo klanjali 5 vakata namaza. Jer sami sallallahu alejhi ve sellem kaže, za ženu je bolji namaz u njenoj kući. Ali tako? Znači, poštedeo je zbog svih poteškoća koje ima unutar kući. Unutar kuće, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao ulogu žene, koja je to obaveza, i da joj se još kaže, idi u džemat, to bilo ogromno opterećenje za nju. Za razliku od muškarca, koliko god da ima tereta, on to može da podnese. I za njega je samo džemat. I obavljanje namaza u džematu. I ona sada njemu kaže, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kada odu u borbu, mi ostanemo u kućama i čuvamo im imetke. I odgajamo im djecu. Mi im čuvamo imetke i odgajamo im djecu. Hoćemo li mi, Allahov poslaniče, biti nagrađeni kao što su oni nagrađeni? Da li ćemo mi imati nagradu naših muževa koji su otišli da obave namaz u džematu? Da li ćemo imati nagradu onih koji slijede dženazu? Da li ćemo imati nagradu kao da smo bile u borbu na Allahovom tebareke ve taala putu kao što su bili naši muževi? Prelijepo pitanje. Prelijepo pitanje. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okreće ashabima i kaže: jeste li ikada čuli da je neko od žena bolje pitao o islamu kao što je pitala Esma? Kažu ashabi, nismo Allahu poslanici. Tada se poslanik alejhi salatu ve selam okreće Esmi i kaže: o Esma, idi ostalim ženama, idi njima i obavijesti ih da im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Vaša poslušnost prema mužu, nastojanje da oni budu zadovoljni sa vama i činjenja onoga s čime se oni slažu, ravno je onome što si spomenula vezano za muškarce. Znači, ravno je onome što si spomenula vezano za muškarce. Pa žena koja je poslušna svome suprugu, koja radi ono što je ili s čime je zadovoljan njen muž i biva faktor da njen muž bude zadovoljan, sve ono što on bude radio van kuće, pa makar otišao u borbu na Allahovom putu, a ona sjedila i čuvala njegovu kuću i metak, odgajala mu djecu, imaće nagradu kao mudžahide na Allahovom tebareke ve taala putu. Ako je čovjek izašao da bi učinio neko dobro djelo, a ono je ostalo u njegovoj kući, odnosno u njezinoj kući, imaće nagradu tog dobrog djela kojeg je učinio njen muž.
Potpuno ravno, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Potpuno isto. A ona se okrenula sva srećna i kaže ashabi, gledali smo je i učila je šehadet. Ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. I kao što govorila riječ tekbira Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Se kako i kako da žena koja bez obzira što nekada trpi sve ono što se dešava i sebe dovodi do jedan, da kažem tako, jedan čošek zbog toga što trpi, ali svjesna je ovih riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da zna iako boravi u kućima ogromnu nagradu gospodara nebesa i zemlje. Pa kako da se ne potrudi da sačuva svoga muža i da muž sačuva svoju suprugu kao taj veliki emanet koji donose jedno drugom veliki, veliki i ogromni bričit. Znate da su priješnje generacije uvjetovali ženitbu, onaj, jedan od tih priješnjih generacija koje su malo bliže ovdje nama, i spomenut ću taj primjer, kako su se odnosili prema samom emanetu i koliko su bili pažljivi jedni prema drugima, i kada bi tražili ili odabirali svoje supruge ili muževe za budući svoj život, oni su postavljali određeni kriterij da bi uživali u tom emanetu kojeg nose. Mi znamo Salahudina el-Ejubi. Čuli smo za njega. I kada kažemo Salahudina el-Ejubi, svi znamo da je on taj koji je oslobodio Kuc. Ja mislim da ne postoji ni jednog muslimanskog kuha, a da ne govorimo kršćanskim ušima i jevrejskim. Oni ga možda i bolje poznaju nego mi. Rak rana za njim. Dugo vremena otac od Ebu Ejuba el-Ensari, Salahudina el-Ejubi, nije bio oženjen. Nije bio oženjen. Pa ga jedne prilike njegov brat pita. Kaže, zašto se ne ženiš? Zašto se ne ženiš? Ti si ugledan čovjek. Pa je čak bio i namjesnik Tikrita. Kaže, velika si glava. Nema čovjeka koji ti neće dati njegovu čerku. Zašto više čekaš? Kaže, brate, tražim ženu koja će me svojim djelima uvesti u dženet. Tražim ženu koja će me njenim djelima uvesti u dženet. I tražim ženu koja će mi roditi muđahida, borca koji će sloboditi Kuc. I to on ima već plan. Znao je da je Kuc u problemima i on ima nijet da ima pored sebe suprugu koja će ga upozoravati na emanet, koja mu neće dozvoliti da se uspava ni jednog jedinog momenta kada je u pitanju njegov odnos prema Allahu i prema poslaniku. A to je znak da ga takvim pogledom žena ne prepusta džehennemu, već ga usmjerava prema džennetu. Brat, mahnuo glavom, boj me, ko budeš to tražio, teško ćeš naći. Isto kao što bi mi danas i drugima rekli, ali upamtimo. Kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji traži nešto, ili će mu Allah dati u cijelosti, ili dio toga. Ili će mu dati u cijelosti, ili dio toga. Jedne prilike on u meseđu cedi, otac Salahudina el-Ejubije razgovara sa šejhom u mesdžidu, a iza njih bila je jedna prostorija koja je bila ograđena jednim paravanom, zastirkom, i začuo se jedan glas gdje kaže, ženski glas, kaže, šejh, salamu alejkum. I on je odgovoriš na selam. Kaže, one ljude koje si mi poslao da me prose, kaže, veliki su dunjalučari. Veliki dunjalučari, kaže, tako mi Allah, ja neću za dunjalučare. Ja tražim čovjeka. Salahudin, otac Salahudina ne ubije, sjedi sa šejhom. A ona u pući ne zna kakav je njegov nijet, njegova namjera, šta je u njegovom srcu. A ona kaže, ja tražim čovjeka koji će me svojim dijelima uvesti u džennet i čovjeka kome će roditi muđajda na Allahovom putu koji će sloboditi Kuc. Allahu akbar. Otac Salahudina ili Jubije kaže, tako mi Allah, ovo je žena za mene. Nije vidio njeno lice. Ne zna kako izgleda. A mi kad hoćemo da se ženimo, gledamo je po 1000 puta. Pa slike, pa gledamo, pa je li obrva na mjestu, nije na mjestu, tako dalje, tako dalje. Ali Salahudin, odnosno otac Salahudina ili Jubije, nije ga interesovalo kako je lice njeno. Ali ono što je interesovalo jeste blisko sa Allahom. A ovaj mu šejh kaže, ona ti je jako siromašna.
I nije ti od neke ugledne porodice. Ti onda mu kaže, ti si ugledan čovjek iz velike porodice, nije to žena za tebe. Kažeš, tako mi Allah. Kaže, ovo je žena za mene. I Allah te barke od tajla je dao da iz tog braka se rodi Salahuddin el-Ejubi, čije ime i ime njegovih roditelja spominjemo i dan danas. Zbog čega mi Allah podigao spomen? Pa upravo iz tog razloga što su bili bliski Allahu. Zbog toga što su voljeli Allaha. I zbog bliskosti sa Allahom, njihova imena će se spominjati do sudnjega dana. Ono što je također bitno i ono o čemu trebamo voditi računa, pored ovog emaneta, jeste pažnja. Pažnja prema našim suprugama. Ili pažnja supruge prema svome mužu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas upozorava kroz jedan hadis gdje kaže, žena je stvorena od rebra. Žena je stvorena od rebra. A najkrivliji dio rebra je njegov gornji dio. Ako pokušaš da ga ispraviš, slomit ćeš ga. A ako ga ostaviš i ne diraš, on će se u potpunosti slomiti. U potpunosti će se slomiti. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, stoga oporučujte jedni drugima da budete dobri, dobri prema ženama. Šta ovdje hoće poslanik sallallahu alejhi ve sellem da kaže? Da čovjek mora imati na umu da žena je stvorena takva kakva jeste. I da nema bježanja od toga. Da mora biti svjestan kako je gospodar nebesa i zemlje stvorio. Za razliku od čovjeka, mi znamo i kako kažu učenjaci, ovo je jedan ovako zanimljiv podatak kojeg možda nikad nismo razmišljali o njemu. Mi znamo da je Hava stvorena od rebra njenog čovjeka Adema, je li tako? Znači, Havu je Allah stvorio od Adema. I kažu učenjaci, preko nekih predaja koje dolaze, da kada je stvarana Hava, Adem a.s. je bio u stanju spavanja. Spavao je. I oni kažu, to nije slučajnost da je Adem spavao dok je Allah te barake od tada stvarao Havu od njegovog krvja. I kažu učenjaci, kaže, on je spavao iz tog razloga, znači to je jedna vrsta, da kažemo, narkoze. Znamo kada hoće da se uradi jedna određena operacija, onda mora doći do ili potpune ili djelimične narkoze. I kažu da je Allah subhanahu wa ta'ala stvarao Havu dok je Adem bio budan, osjećao bi bol. A inače su ljudi ti koji kada im se nanosi bol, mrze ono što im nanosi bol. Pa bi, kaže, Adem mrzeo svoju Havu. Ne bi imalo dovoljno ljubavi kao što bi trebalo imati. Za razliku od žene koja voli čak i kada ima bol. I čak šta više ono što joj nanosi najveći bol, to je postaje najdraže. A to je rađanje djeteta. Koja majka mrzi i prezire svoje dijete koje je nanijelo najveće bolove? Zbog kojih poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećava opraštanje grijeha, a ako žena podlegne porođaju, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, preselila je kao šehid. Ali i ta ogromna bol, žena kao žena, iako je nježna, i kada joj čovjek nanese bol, ona njega voli. Za razliku od čovjeka koji kada mu žena nanese bol, na što upozoravaju učenjaci, on počinje da prezire i da mrzi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemojte mrzeti vjernice. To kaže muževima da kada žena ima određeno svojstvo ili nanese određeni bol svom čovjeku, da pripazi čovjek. Jer kaže, ako mrziš jednu njenu osobinu, sa druge strane vodiš neku njenu drugu osobinu. E, nemoj u cijelosti mrziti. Znači, nešto imaš što voliš, a nešto što mrziš. Ali ono što voliš će nadjačati ono što je negativno kod nje. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da moramo biti pažljivi prema njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i upoređuje ženu pažljivo, tako prenose Buhari i Muslim. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže pažljivo sa staklenima. Pažljivo sa staklenima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo ženu da je poput stakla koja se može jako brzo slomiti. Pa sam odvojio par rečenica u opisu jednog mudrog čovjeka na upit šta je žena i kako je opisuje. Opisuje u pravcu onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, pazite one koje su staklene, koje se jako brzo mogu slomiti. Pa on kaže,
Žena je ploča od prozirnog stakla. Žena je ploča od prozirnog stakla, kroz koje se vidi njena unutrašnjost. Ako se lagano i nježno glača, ona će još više zasijati. Znači, ona će još više dosijaje. Pa će se u njoj i tvoj lik ugledati i ogledati. Ako jednog dana razbiješ tu staklenu ploču, teško ćeš sastaviti njene dijelove. A ako ih sakupiš da bi ih zalijepio i ponovo sastavio u jednu cjelinu, ostaće ožiljci. Ostaće ožiljci. Pa kaže, svaki put kada rukom budete prelazili preko tih ožiljaka, osjećat ćete se. Ostaće tragovi na vašim rukama. Vidite kako je ovaj mudrac opisao ženu koju čovjek na neki način ili njene osjećaje lomi. Da ostaju tragovi u njenoj duši, na njenom tijelu. Gdje kad čovjek i hoće nekako ono da glači i da miluje, uvijek postoji trag koji nanosi i njemu bol preko njegovih ruku. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o toj pažnji. Znači da čovjek mora biti pažljiv, znači pažljiv i obazriv. Mi ćemo večeras, znači s ovim riječima, ako Bog da, inšallah, završiti ovaj dio, a ako Bog da, negdje sljedeće prilike ćemo nastaviti, pošto želim da pojasnimo koji su to vidovi pažnje i na što trebamo kroz tu pažnju obratiti, da kažem, pažnju prema našim suprugama, kako bi nam bile i nama bliže i gospodaru nebesa i zemlje. Njega uzvišenog molim da budemo od onih koji će poštivati i voljeti svoje supruge i koji će svojim djelima uvoditi svoje supruge u džennet, a i supruge uvoditi svoje muževe svojim djelima u džennet. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nam Allah dadne međusobne ljubavi u našim brakovima. Allaha te bareke wa ta'ala molim da iz naših brakova izrastu djeca koja će promovirati ono što je najpotrebnije našem vremenu. Kao što je bila potreba u vremenu oca Salahudina Elejubije da se rodi mužahid koji će osloboditi Kuc, mi njega molimo da nam Allah te bareke wa ta'ala dadne djecu koju smo u potrebi za onim što treba oživjeti u ovom vremenu i promovirati isto. Allahumma amin. Gospodaru naš, molimo te za lijep život na dunjaluku i ahiretu. Gospodaru naš, sačuvaj nas tvojeg prokletstva, prokletstva meleka i prokletstva ostalih tvojih robova i živih bića na zemlji. Gospodaru naš, podari nam lijep život na dunjaluku i na ahiretu. Podari nam lijep završetak ovo dunjalučki i učini da preselimo nikako drugačije osim kao šehidi. Gospodaru naš, učini da budemo proživljeni u društvu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ve ecmaîn, u društvu šehida, dobri i odabranih tvojih robova. I naša posljednja dova jeste neka je hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.